Ivanović u pismu podsjeća da su vlada i nadležna agencija za elektronske komunikacije 2,5 godine odbijali da daju frekvencije televiziji vijesti za Podgoricu i veći dio Crne Gore. Time su, kako kaže, oštetili televiziju vijesti za prihode od reklama u iznosu od najmanje 2,5 miliona eura koje su osnivači morali uplatiti za održavanje televizije. Također, istraživanje Centra za građansko obrazovanje za 2011., 2012. i 2013. godinu pokazalo je da su vlada, državne institucije i agencije preko 95% svojih reklamnih budžeta plasirali na TV stanicama i drugim medijima koje kontrolišu, dok je na televiziji vijesti, koja je bila najgledanija u tom periodu, za 3 godine potrošen simboličan iznos. Istovremeno, svake godine iz budžeta se za radio televiziju Crne Gore izdvaja najmanje 10 miliona eura, dok je ukupni budžet TV vijesti 5 puta manji. I pored toga, RTCG uzima prihod od komercijalnih oglasa, iako već prima veliku svotu od poreskih obveznika. Odgovorna vlada trebalo bi ili da napravi fondove iz kojih bi se finansirali projekti komercijalnih televizija od javnog interesa, ili da zabrani radio televiziji Crne Gore da dobija novac od komercijalnih oglasa, pošto primaju dovoljne dotacije iz budžeta za funkciju javnog servisa. To je praksa u mnogim evropskim zemljama, podsjeća Ivanović. S druge strane, vlada je dopustila televizijama Pink i Prva iz Srbije da protivno zakonu u Crnoj Gori reemituju program koji proizvode u Srbiji. Dok je televizija vijesti od starta zapošljavala preko 100 ljudi i plaćala poreze i doprinose, Pink i Prva su godinama imali ne više od 20 zaposlenih koje su uglavnom plaćali na minimalcu, dakle na crno, nije su proizvodili sopstveni program, već uglavnom čitali vijesti sa agencija i služili za propagandu i govor mržnje protiv oponenata režima. Posebna priča je razaranje tržišta u Crnoj Gori od strane ovih televizija iz Beograda preko dampingovanja cijena reklamnog prostora i sklapanja dilova u Beogradu, a ostavljanja mrvica za crnogorsko tržište. Uz sve ovo, posljednjih godinu i po od kada je premijer doveo u Crnu Goru spin doktora Vladimira Bebu Popovića, upravo preko naše konkurencije, dominantno televizije Pink, vodi se programirana i konstantna kampanja protiv TV vijesti i njene uređivačke politike kao antidržavne i neprijateljske. Tom kampanjom se vrši pritisak na agencije i oglašivače da ukinu ili smanje svoje reklamne budžete i tako pokažu lojalnost vladi i premijeru. Advokati su procijenili da je televizija vijesti na taj način izgubila više od 4 miliona eura za protekle 2 godine, zaključio je Ivanović u pismu upućenom ambasadorima Sjedinjenih Američkih Država, Evropske unije i Njemačke.